Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić juče je prisustvovao proslavi Dana Italije koja je upriličena u ambasadi te zemlje u Beogradu. Među mnogobrojnim gostima bili su predstavnici vlasti, diplomatskog kora, verskih zajednica, društvenog i javnog života. Himne Italije i Srbije i reči dobrodošlice italijanskog ambasadora. Dobrodošli svima na praznik Italije. Ovako je počela svečanost obeležavanja Dana Republike Italije u rezidencijalnom kompleksu ambasade te prijateljske zemlje, a njegova ekscelencija Giuseppe Manzo, koji daje ogroman doprinos intenziviranju saradnje na svim nivoima, pored ostalog je rekao da nisu potrebni veliki govori kako bi se pokazalo koliko su bliski odnosi Italije i Srbije. On je dodao da o tome svedoče hiljade đaka koji uče italijanski jezik u srpskim školama i stotine italijanskih kompanija koje posluju na ovom prostoru. Obrativši se predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, ambasador je rekao: Gospodine predsjedniče, počastvovani smo vašim prisustvom na ovoj svečanosti koja je, pored ostalog, svedoči o specijalnim vezama moje i vaše zemlje i naših naroda. Obeležavanju nacionalnog praznika Republike Italije prisustvovali su i predstavnici vlade i Skupštine Srbije, dinastije Karađorđević, verskih zajednica i brojne javne ličnosti, kao i Italijani koji žive i rade u Srbiji. Poseban akcenat stavljen je na vojnu bilateralnu saradnju. Grupi oficira Vojske Srbije uručene su diplome o završenom kursu italijanskog jezika pri Italijanskom institutu za kulturu u Beogradu, a tom činu je prisustvovao i ministar odbrane Zoran Đorđević. Kreativno osmišljenu svečanost obeležila je svojevrsna kružna tura po Italiji, gde su se kroz pet gradova, Rim, Napulj, Firencu, Trst i Taorminu, prisutni upoznali sa umetničkim i gastronomskim bogatstvima, kao i važnim događajima, čiji su domaćini upravo ti italijanski gradovi.